treba da počne serija House of the Dragon, hajde da se malo osvrnemo na knjigu po kojoj će biti snimana. Radi se o knjizi Vatra i krv koju je George Martin objavio 2018. godine i koja predstavlja historiju kuće Targaryen. Trebala bi da obuhvati period od 300 godina, počevši od Aegonovog osvajanja Westerosa. Nažalost, ova knjiga je samo prvi dio historije Targaryena i obuhvata period od otprilike 150 godina, a drugi dio u vrijeme objave ovoga videa još uvijek nije objavljen. Dakle, nekoliko stoljeća prije događaja koji se odigravaju u serijalu Pjesma leda i vatre, kuća Targaryena, jedina porodica zmajskih gospodara koja je preživjela propast Valirije, naselila se na Zmajkamenu. Vatra i krv započinje od legendarnog Aegona osvajača koji je skovao gvozdeni prijestol, a nastavlja se pripovjedajući o pokoljenjima Targaryena koji su se borili da održe tu znamenitu vladarsku stolicu sve do izbijanja građanskog rata koji umalo nije zatro cijelu dinastiju. Kroz ovu knjigu ćete saznati šta se zaista dešavalo u vrijeme događaja poznatog pod nazivom Plesa zmajeva. Zašto je svaki odlazak u Valiriju posle propasti smrtonosan? Šta su najgori zločini koje je počinio Megor Okrutni? Kakav je bio život u Westerosu dok su zmajevi šestarili nebom? Ovo su samo neka od svih pitanja na koja su dati odgovori u ovom važnom ljetopisu napisanom rukom učenog meštra iz Citadele, ilustrovanom sa više od 80 crno-bijelih crteža Daga Whitleya. Čitaoci su imali prilike da već okuse ponešto od ovog štiva u knjizi Svijet leda i vatre, ali sada je ovdje prvi put razmotrena čitava bogata tapiserija historije Targaryena. Vatra i krv pruža čitaocu sasvim novu sliku dinamične, često krvave, uvijek opčinjavajuće prošlosti Westerosa. U knjizi Vatra i krv Martin nije postavljao sebi nikakva ograničenja. Postoji izvjesna opojnost u ovoj prozi koja ima i neskrivenih tračarskih osobina. Možda se čak može porediti i sa Tolkienovim Silmarillionom. Očigledno je da ova knjiga nije za svakoga. Ono što trebate imati na umu je da je knjiga napisana kao historija i shodno tome u njoj ćete imati opise svih bitnih događaja za porodicu Targaryen. Nemojte očekivati da ćete pratiti neku radnju kroz oči raznih likova, nemojte očekivati dijaloge jer ih u knjizi ima malo, ali očekujte, kao što kaže sam naziv knjige, vatru i krv, jer ćete upoznati veliki broj članova porodice Targaryen i puno zmajeva. Sve to će posebno doći do izražaja kroz Plesa zmajeva. Priča o Targaryenima puna je rata, avanture, požude, politike i izdaje. Ako se prisjetite nekih od imena iz prošlosti spomenutih u serijalu Pjesma leda i vatre, onda je ovo knjiga koja će vam dati pozadinu mnogih historijskih likova. Iako nisam imao velika očekivanja prije početka čitanja ove knjige, mogu reći da mi se ipak svidjela. Napisana je u predivnom historijskom stilu i baca mnogo svjetla na različite lojalnosti, mržnje, pa čak i saveze na koje smo navikli tokom vremenskog okvira Pjesme leda i vatre. Svi fanovi serijala Pjesma leda i vatre će obožavati ovu knjigu. Čak i ako niste čitali ili gledali seriju, ovo bi moglo biti odlično mjesto za početak da dobijete historijsku pozadinu o svijetu 7 kraljevstava, ali kao što sam već napomenuo na početku, ovo je samo prvi dio te historije. Bilo bi to sve za ovaj video. Hvala vam na pažnji i želim vam ugodan dan.